vas i ohrabriti i posebno ministra ohrabriti da u narednom periodu mi želimo prije svega podići obrazovanje na mnogo veću razinu, jer Bosna i Hercegovina i grad Mostar svakako žele da budu dio evropske integracijonog procesa i da možemo rame uz rame sa zemljama koje su već članice Evropske unije sutra se nositi sa svojim znanjem. Da bi se ostvarilo to znanje, potrebne su i učila, potrebne su nekakvi dodatni pribori i alati, rekao bih, u obrazovanju, a bez snažne podrške ministarstva to neće biti moguće, ali rekao bih, snažna podrška ministarstva nije dovoljna, potrebno je vršiti pritisak sa različitih strana da podignemo razinu obrazovanja na viši nivo i na taj način ćemo pomoći i ministru i vladi da se kod određivanja prioriteta daju prioriteti na pravo mjesto tamo gdje im je mjesto.